Bosna i Hercegovina je spremna da uspostavi centralno odgovorno tijelo koje će kontrolisati kvalitet mlijeka, navodi se u dopisu koji je naša zemlja uputila Svjetskoj organizaciji za hranu u petak. U dopisu su i pojedinosti o zvaničnom imenu i principu funkcionisanja ove institucije, kao i detaljima izmjene zakona potrebnih da se mlijeko bosansko-hercegovačkih mljekara nađe na tržištu zemalja Evropske unije. Dva dana prije isteka roka odgovori koje je FVO misija zahtijevala od Bosne i Hercegovine stigli su na adresu FVO u Dublin. Naša zemlja treba ispuniti još dva uslova za izvoz mlijeka u Evropsku uniju, a prvi je formiranje centralnog kontrolnog tijela koje će upravljati sistemom i koje će garantovati za kvalitet mlijeka. Traže da eliminišemo one farme koje taj kvalitet nemaju, a da dobiju zeleno svjetlo one farme koje ima, pogotovo velike farme koje imaju dozvoljen ili potreban kvalitet sirovog mlijeka. Drugi uslov je izmjena zakonodavstva, odnosno usklađivanje domaćih sa evropskim zakonima. Zakon o veterinarstvu Bosne i Hercegovine, Zakon o poljoprivredi i Zakon o hrani na nivou Bosne i Hercegovine, ali u ovoj prvoj fazi posebno Zakon o veterinarstvu. Ti zakoni će se vrlo brzo naći ispred zastupnika državnog parlamenta, kaže Šarović. To je prilika kada ćemo znati jesmo li svi na istom, radimo u istom pravcu za opštu korist, ko je praktično za ovaj projekat i da vidimo da li ima onih koji će iskočiti iz ove priče oko izvoza mlijeka u Europsku uniju. Nakon što prouče odgovore koje smo im poslali, FVO misija će tražiti i da im se dostave izmijenjeni zakoni. Kada zakoni budu implementirani, predstavnici FVO-a će posjetiti Bosnu i Hercegovinu kako bi se uvjerili da smo otklonili sve nedostatke te da smo spremni da izvozimo mlijeko u zemlje Evropske unije, pojasnio je Šarović.